neće podržati predloženi rebalans budžeta i prateći program iz nekoliko razloga. Svesni smo činjenice da je ovaj rebalans iznuđen, da je on posledica proglašene pandemije i vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije, onih uredbi koje su sledile, a tiču se odlaganja plaćanja poreza. I bili bi spremni da se solidarišemo u nekoj meri da nisu napravljene neke grube greške. Prvo i osnovno, pokrajinska vlada je još 7. aprila obustavila izvršenje pokrajinskog budžeta, dok su pokrajinski poslanici o tome obavešteni tek 20 dana kasnije, prilikom sazivanja ove sednice Skupštine. Mislim da je to gruba greška, da su prvo pokrajinski poslanici, odnosno pokrajinska Skupština, morali biti obavešteni o tome, jer mi smo ti koji donosimo budžet i raspoređujemo sredstva za trošenje u toku budžetske godine. Kao posledica uredbi Vlade Republike Srbije kojim je određeno odlaganje plaćanja poreskih obaveza, budžet autonomne pokrajine Vojvodine će biti značajno manji nego što je planirano, za neke 4,2 milijarde, i to upravo na onom najznačajnijem delu, a to su poreski prihodi. 1,5 milijarda manje se procenjuje da će biti na osnovu poreza na zarade, neke 2 milijarde manje na osnovu poreza za dobit, i ono što je ne toliko finansijski, ali za nas suštinski bitno će se opet četvrti put zaradno smanjiti sredstva od zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta. Ono što je specifično ovog puta i što nam je velika zamerka, jeste kako se moglo proceniti to smanjenje od 325 miliona sredstava od davanja u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, obzirom da rokovi za licitaciju državnog zemljišta još nisu istekli, ukinuto je vanredno stanje. Ima se još gotovo mesec dana da se završi proces izdavanja državnog poljoprivrednog zemljišta. Ovde je već zaključeno da će taj prihod biti čak za 325 miliona manji nego što je bio do sada. Što se tiče samog raspodela sredstava u ovom rebalansu budžeta, tu tek dolazimo do spornih stvari. Naime, najveće uštede su napravljene tamo gde ne treba da budu napravljene. Umesto da se uštede prave na upravi za kapitalno ulaganje, koja se pokazala dokazano neefikasna u izvršenju budžeta, je njeno izvršenje uvek ispod 50%, a tu se slivaju one pare sa kojima pokrajina raspolaže, uštede se prave na privredi i uštede se prave na poljoprivredi. Najveći teret snose ova dva segmenta. Kako god hoćete gledati, hoćete gledati po sekretarijatima, hoćete gledati funkcionalno, privreda i poljoprivreda će podneti teret ovog rebalansa. Konkretno, privreda umanjenje od 42%. Na turizmu, koji će doživjeti kataklizmu ove godine, 80% smanjenje. Na politici zapošljavanja, 61% smanjenje. Ako negde niste trebali da štedite, niste trebali da štedite na ova dva segmenta. Poljoprivreda negde oko 20% smanjenja, 800 miliona se smanjuje budžet za poljoprivredu, a kao što sam rekao na početku, svega 325 miliona je smanjenja od zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta. Šta sad to znači? Da li to znači da su namenska sredstva koje su do sada bila ulagana u poljoprivredu se prelivaju za neke druge namene ili nešto drugo, čućemo danas od pokrajinskog premijera, ali to je zaključak koji se nameće. Jako nas čudi što su socijalne davanja smanjene. Mislim da to u ovom momentu nije bilo ni mesto ni vreme. Pritom je pokrajinska vlada uspela za 3,5 meseca da potroši preko 1 milijarde iz tekuće budžetske rezerve. Nisu nam dati datumi kada su ta sredstva odobravana. Bilo bi jako zanimljivo vidjeti šta je to odobravano u vreme vanrednog stanja, ali činjenica da vi od 1,2 milijarde potrošite 1,050 miliona za samo 3,5 meseca preko budžetske rezerve nije nešto što može da se prihvati. Od tog iznosa imate 111 miliona kao pomoć penzionerima, imate nekde oko 300 miliona koje je usmereno prema zdravstvu, sve ostalo je za najraznorodnije namene. Ne može niko da me ubedi da je finansiranje izgradnje spomenika ili pomaganje crkvama nešto što je prioritet u vreme vanrednog stanja. A pritom, kao što sam već rekao, drastično smanjujete sredstva na privredi i na poljoprivredi. Ja nemam ništa protiv kupovine opreme za SNP, ja nemam ništa protiv za ulaganja para u ovo ili ono, ne znam, saniranje krovova na srednjim školama, ali da li je vreme da se to radi sad?
i da li treba da se potroši 1 milijarda za 3,5 meseca, a znate kakvi će efekti ovog dvomesečnog vanrednog stanja imati na ekonomiju. Ono što je trebalo da se uradi jeste da se taj novac upumpa u privredu i da se taj novac upumpa u poljoprivredu. Nije samo sporno što je, recimo, poljoprivreda ostala bez para, nego je sporno i to kako su te pare koje su preostale raspodeljene. Vi imate situaciju da najznačajniji program, to je program ruralnog razvoja, je prepolovljen. Tamo gde nije smelo da se dira, znači tamo gde je novac koji treba da pravi novi novac, taj program je bukvalno prepolovljen. Ukinuti su konkursne linije za finansiranje mladih poljoprivrednika, 270 miliona je bilo opredeljeno za tu namenu, sad nije opredeljen ni jedan dinar. To je bio jedan od projekata koji je potenciran kao jedan od boljih projekata pokrajinske vlade, sada nije ostavljen ni jedan dinar. Ako je bio tako dobar, zašto ni dinara nije ostavljen? Sredstva koja su bila opredeljena za ulaganje u fizičku imovinu, u nove proizvodne kapacitete, apsolutno prepolovljena. Što se tiče programa za zemljište, sve započete komasacije se neće finansirati, 50 miliona dinara. Sredstva za protivpožarnu zaštitu na poljima se neće finansirati, 20 miliona dinara. Program za selekcijske mere u stočarstvu, 50 miliona dinara, ništa nije ostalo. Neće se finansirati neki 6 ili 7 stavki, znači skroz su obrisane. Smanjeno je finansiranje i program za izveštene službe, i savjetodavne službe, i kanalska mreža, nikad niža. Sa 380 miliona na 260 miliona, znači to se nije desilo unazad punu deceniju da tako mali izvor sredstava bude opredeljen. A onda sa druge strane imate 200 miliona zatarskih puteva. To je ostalo do dinara onako kako je projektovano. Za 33 km atarskih puteva treba da se odvoji 200 miliona dinara i na to još treba od nekih 80 miliona dinara da dodaju lokalne samouprave. Znači 8,6 miliona dinara po kilometru puta je veći prioritet nek sve ovo što sam naveo. To za mene nema apsolutnu nikakvu logiku. Na samom kraju, ali ne manje bitno, je problem sa budžetskim fondom za šume. Taj budžetski fond je osnovan pre 10 godina, njegov cilj jeste bio da se na prvo mesto bavi finansiranjem pošumljavanja Vojvodine kao regiona sa najmanjim procentom pošumljenosti u Evropi. Mi imamo nekih 14 opština gde nam je pošumljenost ispod 1%. Bilo je predviđeno u startu 200 miliona, sad se to spušta na nekih 130 miliona. Prvo pitanje je zašto se spuštaju ta sredstva, to su namenska sredstva. Ona se ubiru iz šumarstva, vraćaju se nazad u šumarstvo. Šta se to desilo da ta sredstva nestanu? Toga u obrazloženju ovog budžeta nema. A onda usput 70 miliona koji treba da se utroše ove godine, jedan jedini dinar ne postoji za pošumljavanje. 66 miliona od tih sredstava opet u izgradnju šumskih puteva. Opet pitam, je li to sad prioritet? I su šumski putevi prioritet? Još neki 6-7 miliona za studije i kažem, ni jedna jedina sadnica. Ni jedan hektar nove šume neće biti urađen u 2020. godini. Čemu onda budžetski fond za šume? Onda taj budžetski fond, ako je to stav pokrajinske vlade, jednostavno ne treba da postoji. Ranije, kada smo imali primjedbe na rad ovog fonda, uvijek je bilo rečeno, znate, to je teško, lokalne samouprave nisu zainteresovane. Pa to je valjda posao pokrajinske vlade, da rade stvari koje su teške, ali koje su strateški bitne. Znači, na ovaj način, posle 10 godina postojanja fonda, on je faktički obesmišljen i jasno je rečeno da on ne treba da postoji, da je to viđenje ove pokrajinske vlade. Dakle, sve u svemu, bez obzira što je ovaj rebalans iznuđen potez, što je na neki način rezultat više sile, opet je mnogo, mnogo pažljivije moralo da se pristupi ovom planiranju i ono sredstava što je preostalo u budžetu da se na adekvatan način iskoristi, da se usmeri u one sektore gde je najpotrebniji, znači u privredu i poljoprivredu, a ne da se preko budžetske rezerve potroši cela milijarda za 3,5 meseca. Ovo je definitivno rekord i ovo je definitivno neodgovorno postupanje sa budžetom i to je razlog zašto mi ne možemo da podržimo ovaj rebalans budžeta. Hvala. Ima neke pitanja?